Potpisivanjem ugovora i podelom laptop računara u inovacionom startup centru Stara Pazova završen je konkurs koji je tokom oktobra raspisala Regionalna razvojna agencija Srema u saradnji sa opštinom Stara Pazova. Sa svojim idejama i inovativnim projektima učestvovalo je više stanara korisnika ovog centra, dok su ideje dva tima i jednog pojedinca nagrađene laptop računarima. Tim se bavi dekarbonizacijom poljoprivredne mehanizacije, to jest primjenom vodenog gasa u dekarbonizaciji poljoprivredne mehanizacije. Povezujemo trenutni IT rešenje sa industrijom, ali to nekako da pakujemo u formu koji je prihvatljiv i za one koji nisu obučeni za te struku, nego jednostavno sa vizualnim alatima može da podešavaju sistem da ipak budu mašini zaštićeni. Moja ideja jeste da radimo sa privrednicima, odnosno da pokušamo da sve što se koristi kao papir, na primjer, da mi to pretvorimo u elektronski i da, na primjer, pored digitalnih menija koji sada postoje, možemo da pravimo, na primjer, digitalne vizit karte. Projekat inovacija finansiran je iz kabineta ministra za inovacije i tehnološki razvoj, a sprovele su ga Regionalna razvojna agencija Srema i opština Stara Pazova kao partneri. Mogu da naglasim da smo se trudili u svim radnim aktivnostima, obukama i sve što je podrazumevao ovaj projekat, da podignemo sve na viši neki kapacitet, ne samo u okviru naših stanara inovacionog centra, nego i šire populacije. Voleli bi da ovaj startup i dalje živi, da ima mnogo korisnika i da u nekim godinama koje dolaze se zaista koristi onako kakva mu jeste namena, kako smo mi zamislili, a mi ćemo uvek biti podrška kao jedna inovativna opština svakoj inovaciji koja dolazi. Projektne aktivnosti u 2021. godini inovacioni startup centar u Staroj Pazovi završit će sutra i to praktičnom obukom o tehnologiji 3D štampe za sve zainteresovane korisnike.